Bivša učesnica elite Maja Marinković svakim svojim pojavljivanjem u Crnoj Gori izazove veliku pažnju, što na društvenim mrežama, ali na samim dešavanjima koja pokreće. Maja Marinković nedavno se zvanično pomirila sa Stanislavom Krofakom, s kojim je bila u vezi u eliti, a nakon izlaska nisu bili zajedno. Te su u emisiji Narod pita imali kratke sukobe koje su očigledno izgladili. Sada kada je zvanično zauzeta i uživa u ljubavi sa svojim dečkom, njen drug također bivši učesnik elite Boža Jones, koji je trenutno u Crnoj Gori, objavio je da Marinkovićeva stiže. Komentari na društvenim mrežama počeli su da pljušte, te su mnogi istakli kako samo čekaju kada će da izbije neki haos u Crnoj Gori, a da li će toga doći ostaje nam samo da ispratimo. Starleta Maja Marinković godinama se takmiči u realitiju, a jednom prilikom njen otac Taki Marinković otkrio koliko honorar ima njegova ćerka. Inače, Marinkovića je u više navrata tokom posljednje sezone elite istakla da više neće ulaziti u elitu. Sad sam ušla i nikad. Sad i nikad više otvorit ću TikTok kao Filip Car i baš me briga. Ne mogu psihički više da izdržim. Meni je ovo vređanje inteligencije. Majke mi, sve se, mislim, bit će drugačije, ali sve je gore i gore. Ubi me nepravda, istakla je u eliti sedam ona. Tokom šeste sezone realitija honorar Maje Marinković je navodno bio oko 15.000 evra, a mnogi smatraju da je u sedmoj sezoni realitija sigurno i veći. U Zadruzi 6 Maja imala žestok obračun sa Milicom, kada je kažnjena i mjesečnim honorarom.